Moje ime je Filip Fiolić i sve vas lijepo pozdravljam u ime tvrtke Baumic. Današnja prezentacija je zdravo stanovanje uz Baumic. Prezentaciju ću krenuti sa našom vizijom. Naša vizija je da želimo da svi ljudi žive u zdravim, energetski učinkovitim i lijepim domovima. Upravo da bi to postigli, potrebno je voditi računa o 7 tipičnih karakteristika, to su temperatura, relativna vlažnost, gljivice, buka, emisije štetnih tvari, mirisi i svjetlost. Baumic se može pohvaliti sa prvim istraživačkim parkom u Europi koji ima svojstvo da prati 7 karakterističnih čimbenika. Nastavkom prezentacije prezentirat će se principi rješenja zdravog življenja kako u starim objektima, tako i u novogradnji, odnosno novim objektima koji su projektirani po današnjim standardima. Danas pred novogradnju se postavljaju stroži zahtjevi prilikom projektiranja energetske učinkovitosti. Pod energetskom učinkovitostu podrazumijevamo ne samo uštede energije, već i stvaranje idealne mikroklime u unutarnjem prostoru. A pod pojmom mikroklime podrazumijevamo ne samo temperaturu unutarnjeg prostora, već i relativnu vlažnost zraka kao i cirkulaciju zraka. Upravo novogradnja zbog visokih zahtjeva za energetskom učinkovitosti ima brojne probleme. Problemi sa kojima se susrećemo u fazi projektiranja na koje treba voditi računa su pojava toplinskih mostova. Ukoliko se u fazi projektiranja ne odrade detalji na adekvatan način, ostali problemi mogu nastati upravo iz razloga smanjene propusnosti konstrukcije i nedovoljne izmjene zraka. Takve probleme možemo riješiti sa ugradnjom ili prisilne ventilacije ili možemo ih riješiti sa pametnom stolarijom. Još jedan problem kod novogradnje je emisija štetnih tvari, odnosno VOS i HOS. To su organski topive tvari koje nalazimo i u namještaju i u električnim uređajima koji mogu to emitirati, ali i u građevinskim materijalima u svježini i očvrsnom stanju. Upravo u fazi projektiranja moramo voditi računa i o adekvatnom izboru građevinskih materijala kako bi se te promjene, odnosno te emisije štetnih tvari svele na minimum. Kod starogradnje, to jest pojmom starogradnje, možemo podrazumijevati objekte starije od 50, 60 i više godina, za koje ne treba nužno smatrati da su oštećeni, bilo potresom ili slijeganjem tla, a za koje je potrebno izvršiti određenu konstrukcijsku obnovu kako bi oni zadovoljili statiku projektiranu po današnjim standardima. Upravo kad govorimo o konstrukcijskoj obnovi, potrebno je ostvariti adekvatnu kompatibilnost novog materijala sa podlogom, odnosno zadržati izvornu strukturu samog ojačanja. U toj priči najbolje su se pokazali vapneni materijali, materijali koji su najmanje invazivni po pitanju sanacije, a koji mogu i zadovoljiti konzervatorske uvjete. Upravo takvi materijali su na osnovi vapna, smatramo ih najstarijim materijalima i vapno kao sirovina se koristila i u doba stare antike, pa su takvi objekti i dan danas vrlo stabilni i vrlo očuvani. Za vapno se u staroj antici jako dobro poznavalo kao vezivni materijal i po svojoj osnovnoj karakteristici visoke lužnatosti se znalo da ima velika otpornost na utjecaj vremena kao i stvar da bude otporno na štetne mikroorganizme. Kako vapno možemo podijeliti? Vapno možemo podijeliti prema porijeklu i nastanku u 4 osnovne kategorije. To su živo vapno koje nastaje
pri pečenjem vapnenca, odnosno kamena vapnenca na visokim temperaturama uz oslobađanje velike količine CO2, hidratizirano vapno koje nastaje reakcijom živog vapna i male količine vode, a koristimo ga za izradu mortova i žbuka koje se primjenjuju u unutarnjem prostoru. Gašeno vapno nastaje reakcijom živog vapna i velike količine vode. A prirodno hidrauličko vapno, NHL, ono najzanimljivije vapno koje se koristi za izradu mortova i žbuka kod sanacijskih i renovacijskih materijala, nastaje iz kamena uz niže temperature pečeno. Upravo NHL materijal, odnosno prirodno hidraulično vapno, ima po svojem sadržaju i po svom sastavu najsličniju recepturu starim tradicionalnim materijalima koje možemo naći u povijesnim objektima. Njegova boja se razlikuje u odnosu na klasično hidratizirano vapno, znači ide od neke tamno sive pa do zemljanog tona boje. Što se tiče našeg paleta proizvoda u Baumitu, možemo se pohvaliti sa velikim i širokim asortimanom proizvoda, podložnih i završnih žbuka, kao i gled masa i boja. Kao što sam rekao, NHL žbuke, odnosno NHL mortovi, su po svom sastavu najbliži recepturama starih povijesnih materijala pronađenim u starim objektima. Njihova osnovna karakteristika je da su otporni na sulfate, pa su tako i otporni na atmosferske uvjete. Imaju visoki stupanj zadržavanja vlage u odnosu na klasično hidratizirano vapno. I evo čisto jedna usporedba, sa lijeve strane se vidi NHL vapno, a sa desne hidratizirano vapno koje je na osnovi zračnog veziva. Razlika je, osim u tome što NHL materijal se može koristiti za vanjsku upotrebu, dok hidratizirano zračno vezivo ne. NHL materijali su puno većih čvrstoća, otprilike 2 do 5 megapaskala, i za njihovu primjenu nije nužno koristiti dodatni vezivni materijal, bilo cement, zguru ili puzolan, leteći pepeo. Dok kod hidratiziranog vapna u mješavini mora postojati određena količina vezivnog materijala kako bi taj proizvod bio i zadovoljavajući svoj stav. Što se tiče vapna, njegova još jedna vrlo visoka i velika prednost je regulacija vlage u unutarnjem prostoru, što omogućava upravo zbog njegovog kemijskog sastava. Velika količina vlage je veliki problem u novogradnji, upravo zbog postizanja vrlo visokih zahtjeva za energetskom učinkovitosti, smanjuje se paropropusnost objekta, smanjuje se cirkuliranje zraka u unutarnjem prostoru, pa se, evo ovo je podatak, da četvoročlana obitelj dnevno proizvede 20%, 20 litara vodene pare u običajnim životnim navikama, i kad imamo jedan zatvoren sustav, događa nam se veliki problem. Znači, problem može biti orošavanje unutarnjem prostoru, može biti pojava algi i gljivica i na kraju i otpadanje završnih slojeva gled mase i boje. Što se tiče regulacije vlažnosti u unutarnjem prostoru, vapneni materijali imaju puno bolje apsorpcije vlažnosti u odnosu na druge materijale, pa tako možemo na lijevoj strani vidjeti usporedbu gipskartonskih ploča sa vapnenom žbukom, gdje vidimo da vapnena žbuka ima puno veću apsorpciju vlažnosti iz prostora u odnosu na gipskartonske ploče, a na desnoj strani vidimo usporedbu vapnene žbuke s zelenim grafom, a cementna žbuka plavim grafom i gipsana žbuka crvenim, pri čemu se da zaključiti da vapnene žbuke imaju 2 puta veću apsorpciju od vapnenog cementnih žbuka i 3 puta veću apsorpciju vlažnosti od gipsanih žbuka.
Kada bi usporedili armirano-betonsku konstrukciju i neki klasičan zid debljine 30 cm u odnosu na vapnenu žbuku debljine do 2 cm, vidimo da vapneno-cementna žbuka te male debljine od centimetar i pol do 2 ima apsorpciju vlažnosti 3 puta veću u odnosu na paronepropusnu betonsku konstrukciju, odnosno paronepropusni betonski zid. Osim vapne i žbuka, postoji asortiman i vapne i gled masa i vapne i boja. Osim vapne i boja, kao paropropusni završni premazi, možemo podrazumijevati i mineralne boje, znači boje na osnovi raznih vrsta minerala, znači muskovita, kalcita i kaolinita, kao i silikatne boje koje su najčešće na osnovi vodenog stakla. Evo jedan konkretni primjer je ionit sustav. Ionit sustav na osnovi mineralnih veziva koji aktivno poboljšava zrak, povećavajući broj zračnih iona u prostoru na način da ti ioni vežu na sebe višak prašine i alergena, te na taj način apsorbiraju štetna djelovanja iz unutarnjeg prostora. I evo za sam kraj, volio bih donijeti neki zaključak, a on je da se u fazi početnog projektiranja može i mora utjecati na zdravo življenje i zdrav ambijent u objektima, i na taj način se može u prvoj fazi možda projektiranje bude neznatno skuplje, ali na kraju se to itekako vrati i osigurava manje troškove života, ali i kvalitetniji život. I s tim bi završio. Hvala vam puno.